počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 14. oktobar 2020. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Hrvatske Hidajeta Biščevića, sa kojim je razgovarao o potrebi da se dve zemlje posvete razvoju dobrosusedskih odnosa i jačanju saradnje, jer su odnosi Srbije i Hrvatske od značaja za ceo region. Predsjednik Vučić i ambasador Biščević potvrdili su spremnost obeju strana za razvoj infrastrukturnih projekata, posebno železničke pruge između Beograda i Zagreba, kao i za rad na boljem iskorišćavanju plovnosti Dunava. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ponovio je danas da Srbija nikad neće uvesti sankcije Rusiji, iako je pod pritiskom i iako će, kako je rekao, i dalje biti pod pritiskom. Mi smo na putu ka Evropskoj uniji, međutim, očuvat ćemo našu poziciju i nećemo pokvariti odnose sa Rusijom, rekao je Vučić u intervju za rusku agenciju TASS, čiji je deo emitovan. Ministarstvo pravde Srbije poslalo je danas Crnoj Gori molbu za izručenje Ivana Kontića, starog 30 godina, osumnjičenog za brutalno prebijanje Miljana Mandića, starog 28 godina, u Jevrejskoj ulici u Novom Sadu 24. avgusta. Uz molbu je prosleđena i prateća dokumentacija, kažu za Tanjuk u Ministarstvu pravde. Kontić je u nedelju uhapšen u Crnoj Gori po poternici Srbije u iznajmljenom stanu u podgoričkom naselju Zabijelo. Na saslušanju pred sudijom u Podgorici izjavio je da je saglasan da po skraćenoj proceduri bude izručen Srbiji. Od danas pa sve do 31. oktobra zbog radova je izmenjen režim saobraćaja na petlji Nova Pazova, saopštili su Putevi Srbije. U toku izvođenja radova na rekonstrukciji natputnjaka za saobraćaj je zatvorena desna kolovozna traka, dok se saobraćaj odvija levom kolovoznom trakom. Iz smera Novog Sada ka Beogradu saobraćaj se odvija preticajnom saobraćajnom trakom na levoj strani kolovoza, a iz pravca Beograda ka Novom Sadu zaustavnom saobraćajnom trakom na levoj strani kolovoza. Zbog radova za saobraćaj je i dalje zatvoren natputnjak, kao i isključenje za Novu Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci i Stara Pazova. Potrošnja goriva u Srbiji je ove godine opala za 10%, a cena nafte se stabilizovala i ne treba očekivati promjene cene goriva, rekao je generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije Tomislav Mićović. Mićović je na okruglom stolu Energetska tranzicija i uticaj COVID-19 istakao da je tokom čitave godine snabdevanje u Srbiji stabilno, a da su promjene tokom krize izazvane koronavirusom imale negativan uticaj na prodaju goriva. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar ponovo je danas pozvao građane na poštovanje svih propisanih mera zaštite od koronavirusa, ističući da se pokazalo da disciplinovanost daje dobre rezultate. Ako smo do sada mogli da imamo dobar rezultat, budimo i dalje disciplinovani i jedinstveni, da ne bismo ponovo došli u situaciju da, kao što rade mnoge zemlje, uvodimo obavezno nošenje maski na otvorenom, zatvaranje restorana policijski čas, rekao je Lončar za TV Prva. Situacija sa COVID-19 u Staropazovačkoj opštini i dalje je mirna i stabilna sa blagim porastom pacijenata na dnevnom nivou. Brzi testovi koji se rade pacijentima sa simptomima virusa uglavnom budu negativni. Prosečno se u sve tri ambulante dnevno prijavi 30 pacijenata, rekao je za RTV Stara Pazova dr. Duško Kolđić, epidemiolog. Slučajevi sezonskog gripa u našoj sredini još uvek nisu registrovani. Prvi krug vakcinacije protiv gripa je završen, svih 2.500 doza je podeljeno prioritetnim pacijentima. Zbog velikog interesovanja za vakcinacijom u Domu zdravlja očekuju i dodatne doze krajem meseca. Profesor Miroslav Marković od danas je novi direktor gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi. Na tom mestu nasledio je profesora Miroslava Opavskog, koji je nakon 19 godina na čelu ove škole otišao u penziju. Miroslav Marković je profesor fizičkog vaspitanja i u gimnaziji radi od 2008. godine. Dva puta je u okviru manifestacije sportista godine opštine Stara Pazova u organizaciji RTV Stara Pazova i lokalne samouprave biran za
najboljeg profesora fizičkog vaspitanja u našoj opštini. Pre dve godine su odbojkašice gimnazije pod njegovim vođstvom osvojile prvo mesto na svetskom školskom prvenstvu u Češkoj. Misterija o pazovačkim biciklistkinjama naziv je knjige Željka Markovića koja je sinoć predstavljena u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi. To su novenske priče iz života sremskih Slovaka koje je autor objavljivao u svojoj rubrici u Dnevniku, a sada su objedinjene u ovoj publikaciji. Marković je u svojim reportažama svakom pojedincu pristupao kao posebnom kosmosu i to je ono najvrednije, zaključio je recenzent dr. Nebojša Kuzmanović, direktor arhiva Vojvodine koji je izdavač. Ovo je književno veče održano u Staropazovačkoj biblioteci nakon duže pauze, rekla je direktorka Dragana Milaš, a moderator programa bio je Martin Prebuđila, novinar i književnik. Na prednjoj korici nalazi se fotografija Ane Havran kako na biciklu nosi cveće, a na zadnjoj je Ana Bradarić, koja je kao jedna od junakinja ovih priča bila među prisutnima na promociji. Srpski teniser Viktor Trojicki eliminisan je na startu turnira u Sankt Peterburgu, pošto je danas izgubio u prvom kolu od Kanađanina Denisa Šapalova sa 6-2, 6-3. Srpski veteran ušao je u glavni žreb kao lucky loser nakon što je Amerikanac Sam Querrey bio pozitivan na koronavirus. Sutra umereno do potpuno oblačno i toplo, posle podne na severu i zapadu, a do kraja dana i u ostalim predelima jače na oblačenje sa kišom. Duvaće slab i umeren južni i jugoistočni veter na planinama i u Košovskom području povremeno jak. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 17 do 22 stepena. Bile su to vesti, hvala vam na pažnji.